Naime, na konkursu za učešće na obrazovnim programima u sljedećoj godini istraživačkoj stanici Petnica se prijavilo preko 2000 zainteresovanih srednjoškolaca iz svih krajeva naše zemlje, ali i Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Makedonije. Porast broja prijavljenih učenika od oko 20% predstavlja rekordno interesovanje za obrazovne programe ove prestižne evropske institucije za dodatno obrazovanje darovitih đaka i studenata. Tim koji je pregledao sve pristigle prijave činilo je 100 stručnih radnika i saradnika Petnice. Svi oni su naučnici, profesori ili postdiplomci, imaju veliko pedagoško iskustvo. Svaka prijava detaljno je pregledana tokom petodnevnog procesa selekcije nove generacije petničara, istakao je Nikola Božić, programski direktor Petnice. Programi u Petnici traju cijele godine i odvijaju se u sezonskim ciklusima. Svaki polaznik na nekoj od 20 disciplina prirodnih, društvenih i tehničkih nauka u ovoj jedinstvenoj naučno-obrazovnoj instituciji u ovom delu Evrope može na 4 ili 5 seminara godišnje provesti i po mjesec dana. Tokom boravka u Petnici oni na raspolaganju imaju najmodernije laboratorije, naučnu opremu, računare, biblioteku, resurni centar. Pod nadzorom svojih mentora sa poznatih domaćih i stranih naučnih instituta i fakulteta, ovi talentovani srednjoškolci realizuju svoje male naučne projekte. Od završetka rekonstrukcije, izgradnje i nabavke nove naučne opreme pre nekoliko godina, broj zainteresovanih za programe u istraživačkoj stanici stalno raste. Zainteresovanih učenika iz Slovenije i Hrvatske je također sve više, a raste i broj studenata univerziteta koji dolazi iz cijelog svijeta na programe na engleskom jeziku. Oblasti nauke u kojima će svoje prve korake srednjoškolci praviti već od početka naredne godine su astronomija, matematika, fizika, elektronika i robotika, računarstvo, biologija, hemija, biomedicina, geologija, geografija, istorija, antropologija i sociologija, ali i psihologija, lingvistika, arheologija, kao i dizajn i 4 interdisciplinarna programa koji okupljaju grupe naučnih disciplina.